sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Mitropolitan Filohije sahranjen je u kripti Sabornog hrama u Podgorici. Kripta u kojoj su sahranjeni zemni ostaci Mitropolitan Filohija posuta je zemljom iz Jasenovca sa Kosova i Metohije i Crne Gore. Time je ispunjena jedna od mitropolitovih želja da počiva u Podgoričkom hramu koji je duhovni centar Mitropolije, a koji je sagrađen u njegovo vreme i da kovčeg i kripta budu posuti zemljom sa tri dela srpske zemlje. Zemlje iz Jasenovca sa Kosova i Metohije i Crne Gore su tri mesta koja svedoče o stradanju srpskog naroda, ali i njegovom uzdizanju i pobedi. Detaljno nadgrobne ploče koje je svima privukao pažnju, ali i podsjećeno poreklo i zavet Crne Gore, jeste crnogorska kapa koja ima četiri slova S, te se značenje može protumačiti i podsjeća da je Crna Gora srpska zemlja.